Tokom prethodne večeri Jelena Izlić fizički je napala bivšeg partnera Ivana Marinkovića, kada je skočila na njega s leđa i izgrebala ga po licu. Nakon incidenta usledila je hitna reakcija pripadnika obezbeđenja koji su ščepali učesnicu Elite 8 i izveli je iz Bele kuće, a zatim odluka velikog šefa. Naime, iako je reality format poznat po svojim dramatičnim obrtima, nasilje je nešto što je strogo zabranjeno i kažnjivo, kako je Jelena prekršila jedno od osnovnih pravila boravka na imanju Šimanovcima, produkcija je donela odluku da je drastično sankcioniše i to u iznosu mesečnog honorara. Međutim, tu se slučaj ne završava. Na Ivanovom zvaničnom Instagram profilu njegovi pratioci su obavešteni da je podneta tužba protiv Jelene Ilić zbog nedoličnog ponašanja za koje je već od strane produkcije snosila ozbiljne posljedice. Jelena je prijavljena, tužba će ići po službenoj dužnosti za nasilje u porodici, stoji u saopštenju na Ivanovom Instagram profilu. Inače, ovo nije prvi put da je Jelena napala Ivana u Eliti 8. Naime, Marinković je nedavno u jutarnjim časovima istakao da su imali intimne odnose noć pre nego što su ove sezone kročili na imanje u Šimanovcima, na šta je Ilićeva reagovala burno i fizički ga napala.